Saliha se odavno vratila u Srebrenicu, ali je tek danas odlučila da u Srebrenici prijavi prebivalište. Odlučila sam se zato što je moj bio Roma, muž mi, bio Medin, Nermin, i oni da su živi i oni bi ovdje glasali. Sjećate li se Rame koji doziva sina Nermina da se preda? Nermine! Hajde dolam, ja sam dolam, slobodno ko Srba! Obojicu su ubili pripadnici Vojske Republike Srpske. Salihu ostavili i bez muža i bez sinova. Počinili genocid. To što je se desilo, to je se desilo. Tu ne možemo niko reći da mu jedini Nermin i Rama nisu bili kad su bili. U prikupljanju dokumentacije pomažu volonteri. Emin iz Gornjeg Vakufa jedan je od njih. Srebrenica je, kaže, pitanje budućnosti države i zato je ovdje. Ovo što sam ovdje je zato što u ovo vjerujem. Da ne vjerujem u ovo i da ne vjerujem da se genocid desio i da treba pomoći ovim ljudima, žrtvama genocida na čitavom području Gornjeg Podrinja, ja nikad ne bi bio ovdje. I ovo nije vezano ni za kakvu stranku, ni za kakvu, ne znam, nevladin sektor, ni za što drugo osim kampanje Glasaću za Srebrenicu. Osim stanovnika Srebrenice, koji godinama iz različitih razloga nisu prijavljivali prebivalište u Srebrenici, ove je godine i veliki broj Srebreničana iz inostranstva odlučio doći prijaviti prebivalište u prijeratnoj općini stanovanja. Iz Francuske je stigao Almir, prijeratni stanovnik Srebrenice. Ima svoje razloge. Od mog prezimena Salhović u selu sam ostao živ od 5 kuća. Nikoga od muškinja nema. Moj glas lišta pomogne, znači 10 dana čekanja nikakav nije problem. Evo od jutra, čitav jutro čekamo, nikakav problem nije. Kada u MUP-u Srebrenice dobije novu ličnu kartu, Almir će se vratiti u Francusku i na bosansko-hercegovačkim lokalnim izborima glasati poštom. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Srebrenica.